Tanja, gdje ti ideš? Šuti Mariša, Ajde popi. Maj. Kako ćemo sutra razgovarati? Ja ti smo uslici. Tanja, brate, smiri se malo, Muči se, kolicima, kolica, otvori vrata. Nemaš više cigara? Nemaš više? Nijedna više. Popušili smo ja. Ta sutra. Popušili smo ja i cun. Ali jedna da sutra dvije. Zakrila se, jel? Da. Čekaj. Šta ste pušili moji? Ne. Da po... Nema čan. Ti pušila moja cigareta. Evo. Što ti mene je? Govna je, zašto ne me pita? Zašto ne me pita o cigareta? Što mene napadaš, Bog? Dobro, ali niste me pitali, Tanja. Hvala. Okej. Ako ti znaš da ti meni me pitaš i ja tebe da, nema problema, ali volim da me pitaš. I tebi, gotovo. Budaletinja jedna. Ja. Ali ti znaš, ako ti mene pitaš o cigareta, ja ću ti dati.